Radove je u subotu obišao Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, koji je tom prilikom rekao da će se i u narednom periodu nastaviti sa infrastrukturnim ulaganjima na gradskom i seoskom području. Koristimo svaki sekund lepog vremena da nastavimo sa infrastrukturnim radovima. Danas se radi ulica Lole Ribara. Ovde ćemo pored samo kraka ulice uraditi i 6 parking mesta koji će koristiti nastavnici osnovne škole Momčilo Nastasijević. Svaka ulica koja se uradi i koja se obnovi na teritoriji opštine Gornji Milanovac ima višestruk značaj i ne samo za lakši prolaz vozila, već to dobija i na udobnosti života svih građana naše opštine. Ove godine mogli ste da vidite da imamo u planu velike infrastrukturne radove, da smo do sada već uradili nekoliko putnih pravaca, nastavljamo i dalje. Među projektima najavljenim za ovu godinu svakako najveći je izgradnja zatvorenog bazena. Opština Gornji Milanovac ove godine je, mislim, rekordni budžet opredelila za infrastrukturne radove, ne samo u gradskom, već i u seoskom području. Radit ćemo u narednom periodu ono što je ostalo, a to je ulicu Dragiše Nikolića, to jest trotoar koji nam je ostao sa leve strane, tako da i kompletiramo i kompletnu tu saobraćajnicu koju smo završili neposredno pred zimu i nastavljamo sa izgradnjom infrastrukture. Očekujemo za nekih 15 dana da dobijemo izvođača na zatvorenom bazenu, koji je najveći infrastrukturni projekat u ovoj godini, koji će koštati preko 600 miliona dinara budžet opštine Gornji Milanovac. Mi ćemo ga platiti iz 3 budžetske godine, a bit će završen do sledećeg leta kada ćemo pustiti i otvoreni i zatvoreni bazen. Dužina asfaltiranog dela ulice Lole Ribara je 20 metara, širina kolovoza 3,5 metra, debljina asfalta 5 centimetara, a površina parkinga je 98 kvadratnih metara. Ukupna vrednost investicije iznosi 538.884 dinara, a izvođač radova je građevinsko preduzeće Svin DOO iz Gornjeg Milanovca. A tokom vikenda završeno je i asfaltiranje ulice Cara Dušana, tačnije njenog desnog kraka u dužini od 50 metara. Širina asfalta je 2,5 metra, bankine 2 puta 0,25, a debljina asfalta 5 cm. Ukupna vrednost radova je 371.925 dinara, a izvođač je preduzeće Svin DOO.